Možete li mi dati savjet kako da se oslobodim straha? U mom slučaju strah od smrti i koroni. Imam 39 godina i malo dijete. Generalno gledajući, to je jedan problem koji treba rješavati na kraju krajeva i kroz razgovor sa psihologom i kod doktora, ali isto tako, znači, veoma je bitno da čovjek jača samopouzdanje. Jačanje samopouzdanja kroz vjeru u Allaha tebaraka ta'ala, da čovjek bude svjestan. Možda je to nama koji nemamo taj problem nekada i čudno i smiješno da imamo ljudi, a znam slučajeve gdje ljudi ne smiju izaći iz kuće, imaju straha. U takvom slučaju prva stvar spoznaje Allaha, njegove veličine i naše potrebe za Allahom, s druge strane da se ne može ništa desiti osim ono što nam je propisano. Kul len yusibena illa ma ketebe Allahu lena. Reci, neće nam se desiti ništa osim što nam je Allah odredio i propisao. Tako da čovjek, ako je svjestan činjenici da mu se ne može desiti ništa osim ono što mu je Allah propisao, onda nema nikakve potrebe da strahuje. Ide iz kuće kao što izlaze svi drugi, izlaze djeca, izlaze stari, ide na posao. Znači, ako mu bude propisano, se treba čuvati, treba dezinfekciju i sve to, ali ako mu bude propisano da dobije koronu i da umri, on to ne može apsolutno nikako izbjeći. Tako da čovjek treba da istinski vjeruje u Allaha, da se oslanja na Allaha, da dovi Allahu da ga sačuva. Članovi porodice trebaju da budu uz takvu osobu, da ju pomognu kroz razgovor, kroz dijalog, kroz odvođenje do doktora, kroz izlazak u šetnju, hajde sa mnom zajedno, hajde da prošetamo, pogleda, eno djeca se igraju, ljudi su u parku, ljudi šetaju, nikoga nije strah, zašto je tebe strah? Znači, uloga porodice je također velika. Insan treba, znači, da izgrađuje samopouzdanje, da se osloni na Allaha, da vjeruje u Allaha, da vjeruje u kader, da vjeruje u sudbinu, da dovi Allahu, da se bori protiv toga. Jednostavno, to je jedan vid bolesti s kojim se čovjek suočava, treba se nositi sa tim i, znači, ako Bog da, riješit će se taj problem.